ova tri djela koje sam spomenuo, hađ i umra, post i zikr, spomenut ću povratak Allahu, to jest prestanak sa griješenjem, nepokornošću Allahu i istighfar. Povratak Allahu i kroz istighfar, te umri prestanak nepokornosti Allahu. Što se tiče nepokornosti Allahu, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, inna Allaha ta'ala je gar, Allah subhanahu wa ta'ala je zaista ljubomoran. Wa ghiratullahi ta'ala an ya'ti al-mar'u bima harrama Allahu alayhi. A Allahova ljubomora je u tome da čovjek dođe sa nečim, to jest da počini nešto što mu Allah zabranio. Allah je ljubomoran, to jest na svoje granice, na svoje zabrane, na svoje naredbe. I ljubomora Allahova se vidi u tome, ali kad je Allah to ljubomoran, kad je ljut. Kad se on ljuti, kad je ljubomoran, kad čovjek dođe sa nečim, to jest kad čovjek počini nešto što mu Allah zabranio. Tada čovjek, tada Allah ljubomoran, odnosno gnjevan, srdit, ljut na čovjeka. Takođe, što se tiče pokajanja, Allah te barek ve taala, poslanik sa sredem je rekao, kullu ibn Adam, svi Ademovi sinovi, svaki Ademov sin je griješnik, odnosno, neću reći griješnik, ne fađir, ne, ne onaj ko čini grijehe otvorene velike, nego hata on sklon pogrešci. Svaki sin Ademov, svaki čovjek je sklon pogrešci. Hajru hata ine tawabun. A najbolji od onih koji čine pogreške su oni koji se kaju. Znači, nema toga ko ne čini greške, ali se razlikuju po tome da li se kaju ili ne. Pa nas Allah te barek ve taala u mnogim ajetima i poslanik sa mnogim hadisima podsjeća na teubu, podsjeća na istighfar. Da ne ulazimo sada u tu razliku, tako teuba je nešto teže, veće, važnije, preče. Istighfar je često izgovaranje jezikom i svijest srcem, da se čovjek traži od Allaha oprost. Međutim, teuba je čvrsto, čvrsta odluka i rješenost da se čovjek prestane sa činjenjem određenog dijela i da se Allahu pokaje, da to više nikada ne radi.